Populacija koja je dala najviše za Republiku, a to su borci, ratni vojni, invalidi i svi učesnici rata moraju biti prioritet prilikom planiranja budžeta, kaže ministar Savanović. U isto vrijeme dodaje da je uredba o rješavanju preostalih stambenih pitanja boračke populacije u radnoj verziji dostavljena boračkoj organizaciji. I mi ćemo kroz tu uredbu obuhvatiti u narodnom periodu sve one koji nisu iz opravdanih razloga rješavali svoje stambeno pitanje, to su porodice poginih i ratni vojni invalidi. Istina, bilo je zahtjeva od boračke organizacije da se to proširi, ali i tu nismo zatvorili vrata, i tu smo ostavili mogućnost kod težih slučajeva demobilisanih boraca ili oni koji su u statusu posebno socijalnih potreba da ćemo imati razumijevanje i tu populaciju uključiti. Boračka organizacija traži bolje uslove kako bi borci radili i živjeli od svog rada. U isto vrijeme predsjednik borca Milomir Savčić smatra da je potrebno povećati efikasnost prilikom zapošljavanja boraca što i vlada predlaže. Boračka organizacija je jasno stavila do znanja da nikad neće biti kamen vratu Republike Srpske koji će vući na dno, ali isto tako smo stavili do znanja da nećemo prihvatiti ulogu koja će nas zadržati na margini društvenih i ostalih događaja. Dodaje Savčić da bi trebalo detaljnije analizirati uredbu o boračkom dodatku kako bi se uvidjele mogućnosti koje se mogu promijeniti, a koje ne iziskuju velika izdvajanja Republike. Ali ako nemate od čega da živite, ako živite samo od nekakvog novčanog davanja iz oblasti prava boračko-invalidske zašte, onda to predstavlja zaista krupan socijalni, ekonomski i svaki drugi problem. Na današnjem sastanku Savčić je primjerku Srpske i ministra upoznao sa aktivnostima Borsa u protekloj godini sa problemima ove populacije i mogućnostima njihovog rješavanja.